Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite vesti RTK 1. Prema informacijama opštinskog rukovodstva u Gračanici, na centralnom Kosovu je od koronavirusa obolelo 8 lica. Uprkos povećenom broju zaraženih, predsednik opštine Srđan Popović kaže da je situacija pod kontrolom. Na teritoriji opštine Gračanica koronavirusom je zaraženo 8 osoba, potvrdio je predsednik ove lokalne samouprave Srđan Popović. Ukoliko se stanje bude pogoršalo, ne isključuje se mogućnost pooštravanja mera, dodao je on. Onog trenutka kada smo imali prve i proverene informacije, mi smo sa tim informacijama izašli u javnost. Postoje razne spekulacije oko toga kakvo je stanje. Na odluci je kriznog štaba da li ćemo se obratiti javnosti putem medija i saopštenja. Mogu da poručim meštanima da ćemo ih blagovremeno obavestiti kada budemo imali informacije, ali i o pravom stanju na terenu. Svakodnevno ćemo obavestiti narod ako za to bude bilo potrebe, dodao je Popović i još jednom zamolio za strpljenje. Ono na čemu ćemo mi u budućnosti insistirati, a tu bih molio i medije za strpljenje, jeste da ne želimo da izlazimo sa neproverenim informacijama, jer nam sad ne treba panika, istakao je Popović. Prema rezultatima testiranja, za 61 osobu koliko je uzrokovano u Zavodu za javno zdravlje u Severnoj Mitrovici, 53 lica su pozitivna na koronavirus. Testiranje uzoraka izvršeno je na Veterinarskom specijalističkom institutu u Kraljevu. U srpskim sredinama na Kosovu, prema dosadašnjim rezultatima, od COVID-19 obolelo je 96 osoba. Čekaju se rezultati za još ukupno 112 uzoraka. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije i povećanog broja inficiranih građana, krizni štab četiri opštine sa severa Kosova na preporuku struke donele odluku da u narednih nedelju dana od 21 do 5 časova ujutru zabrani kretanje svim osobama osim onim licima koja su odgovorna za borbu protiv pandemije i za održavanje javnog reda i mira. Od ukupno 365 uzoraka koliko je testirano u laboratoriji za molekularnu mikrobiologiju u Prištini, rezultati su pokazali da su 183 osobe pozitivne na COVID-19. Ukupan broj pozitivnih slučajeva je 3886. Kako je objavljeno, još tri pacijenta su preminula. Do sada su od posljedica koronavirusa preminule 82 osobe koje su imale i druge prateće bolesti. Kako navodi Institut za javno zdravlje Kosova, izlečene su još 57 pacijenata. Broj izlečenih je sada 2003, a aktivan je 1801 slučaj. Opština Priština danas ima 73 slučaja kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa. Opština Gnjilane 20, opština Peć 13, opština Vučitrn 11 slučajeva, opština Kosovo Polje 10, opština Lipljan 10 slučajeva, opština Južna Mitrovica 9 slučajeva, opština Srbica 6 slučajeva, Uroševac 6, opština Prizren 4, Glogovac 4, Podujevo 3, Kamenica 3 i po dva slučaja registrovana su u opštinama Orahovac, Istok i Gračanica, a po jedan u Zubinom Potoku, Dragašu i Mališevu. Iz Nacionalnog instituta za javno zdravlje ponovo poručuju da je virus svuda i da mole građane da poštuju preporuke. Akcijom jakih snaga policije za razbijanje demonstracija oko 3 ujutru okončani su višesatni nasilni protesti u Beogradu, koji su počeli juče oko 20 časova nakon najave predsednika Srbije Aleksandra Vučića da bi ponovo mogao da bude uveden policijski čas zbog porasta broja obolelih od koronavirusa. Više desetina policajaca i civila privedeno je tokom nereda. Reagovali su vlasti i opozicija, a nevladine organizacije zahtevaju istragu policijske prekomerne upotrebe sile. Specijalni zaslanik predsednika Sjedinjenih država za dijalog Richard Grenell kaže da mu je drago što će Evropska unija organizovati sastanke predstavnika Beograda i Prištine, da SAD nudi potpunu podršku, ali i da se nada da će biti uspostavljeni svi prethodni dogovori. Nikada nismo verovali u brz dogovor Kosova i Srbije u izbornoj godini i nikada nismo mislili da će naš jedini fokus na ekonomskoj normalizaciji značiti brzo rešenje, izjavio je Richard Grenell. Specijalni zaslanik Bele kuće za dijalog Beograda i Prištine, Richard Grenell, izjavio je da mu je drago što će Evropska unija organizovati sastanke predstavnika dve strane, da Sjedinjene Američke Države nude potpunu podršku, ali da se nada da će biti uspostavljeni svi prethodni dogovori. U javnosti se često mogu čuti komentari da Sjedinjene Američke Države žure da reše pitanje Kosova pre
predsjedničkih izbora koji će biti održani na jesen, a Grenel sada to kategoričko demantuje. Nikada nismo verovali u brz dogovor Kosova i Srbije u izbornoj godini i nikada nismo mislili da će naš jedini fokus na ekonomskoj normalizaciji biti brzo rešenje. Biće lakše suočiti se sa teškim i dugoročnim političkim pitanjima ako se prvo postigne napredak u ekonomskim pitanjima. Međunarodna zajednica mora da nastavi da isprobava nove i kreativne ideje ako ćemo ikada napredovati, naglasio je Grenel. Evropska perspektiva Zapadnog Balkana je jedina prilika za mir, stabilnost i napredak u ovom delu Evrope, ocenio je premijer Kosova Abdullah Hoti posle razgovora sa predsjednikom Francuske Emmanuelom Macronom u Parizu. Francuska ostaje posvećena podršci Kosovu u procesu dijaloga sa Srbijom, koji treba da dovede do međusobnog priznavanja i normalizacije odnosa, napisao je Hoti na Twitteru. Nakon jučerašnjeg sastanka, on je putem društvenih mreža objavio i da je u Ministarstvu spoljnih poslova Francuske u Parizu potpisao dva sporazuma između Francuske i Kosova. Hoti je nagovestio da jedan sporazum omogućava razvoj aktivnosti Francuske agencije za razvoj na Kosovu, dok drugi omogućava zapošljavanje članova porodica diplomata. Hoti je dodao da su odnosi Kosova sa Francuskom odlični. Upis u srednje škole na Kosovu, koje funkcionišu po sistemu Ministarstva prosvete Srbije, biće organizovan 8. i 9. jula, dok je rok za podnošenje liste želja bio 2. jul. Kao i ranijih godina, najveći broj učenika imaće medicinska i ekonomsko-trgovinska škola kao i gimnazija. Ove godine će u srednjim školama na teritoriji opštine Gračanica biti ukupno upisano 330 učenika, što je porast u odnosu na prošlu godinu kada je upisano 295 savršenih osnovaca. Kao i obično, najatraktivnija je medicinska škola u kojoj ima mesta za 80 učenika, koji će biti raspoređeni u 4 odeljenja. Tu je i ekonomsko-trgovinska škola u Lapljem selu, u kojoj će, prema rečima direktora, već u prvom upisnom roku najverovatnije biti popunjena sva mesta. Ove godine primamo 60 učenika, odnosno 80 sa isturenim odeljenjem u Plemetini, što znači po 20 učenika po obrazovnom profilu. Imamo 3 obrazovna profila, ekonomskog tehničara, finansijskog tehničara i pravno-poslovnog tehničara. I u Plemetini, u isturenom odeljenju, imamo finansijskog tehničara. Tako da se nadamo da će sva mesta biti popunjena. Rangiranje učenika vrši se na osnovu bodova ostvarenih tokom školovanja, maksimalan broj bodova na osnovu uspeha iz 6., 7. i 8. razreda je 60, dok na maturskom ispitu učenici mogu imati maksimalno 40 poena. U gimnaziji ove godine na oba smera ima mesta za 40 učenika. Kao i do sad, ja se nadam da i ove godine bude dobro interesovanje za gimnaziju, odnosno da popunimo naš kapacitet, a to je 40 učenika u dva smera. Prirodno-matematički i društveno-jezički smer. Očekujem da budu upisane svi 40 učenika. Novine su u gimnaziji što se tiče izbornih predmeta. Znači, tu imamo te promene. Učenici će u prvoj godini od ponuđena 4 izborna predmeta da biraju 2. I onda će to da uče prvu i drugu godinu, a to mogu da promene posle u treću godinu. U građevinsko-saobraćajnoj školi u Gračanici poslednjih godina je, prema rečima direktora, povećano interesovanje za upis, jer učenici stiču pravo na polaganje vozačkog ispita za B i C kategoriju. Četvrti stepen dobija B kategoriju u sklopu školovanja, a vozač motornih vozila dobija i B i C. Moram i da napomenem da smo u zadnjoj godini unazad obezbedili 3 nova vozila, neka iz donacije, neka iz svojih sredstava. I ovaj kamion smo kupili za obuku učenika koji su već krenuli u postupak obuke. 2 odeljenja 4. stepena, tehničar drumskog saobraćaja i tehničar unutrašnjih transporta i vozač motornih vozila 3. stepena. Sva 3 odeljenja, znači po 20 učenika. Upis će trajati 2 dana, a učenici koji nisu uspeli da se upišu u prvom upisnom roku imaće šansu da to urade u drugom. Škole na Kosovu, koje funkcionišu po obrazovnom sistemu Srbije, pohađa 14.000 učenika u 120 školskih i preškolskih ustanova. Na Kosovu je danas preovladavalo sunčano i toplo, u Prištini je izmereno 21 stepen. Prema prognozi meteorologa, sutra nas očekuje slično vreme, sunčano i toplo, minimalno oko 12, a maksimalno do 28 stepeni. Toliko u ovim vestima, hvala na pažnji i prijatan ostatak dana. Thank you.